Pozdrav ljudi, Neđa ovde. U današnjoj emisiji najgledanije serije Siniše Pavića. Ovo su najgledanije serije Siniše Pavića po IMDb listi. Vruć vetar, ocena 9. Diplomci, ocena 8,5. Otpisani, ocena 8,5 takođe. Bolji život, 8,4. I Srećni ljudi, 7,6. Vruć vetar je jugoslovenska televizijska serija snimljena u produkciji televizije Beograd 1979. godine. Scenar je napisao Siniša Pavić, po svom istoimenom romanu, a u saradnji sa svojom ženom Ljiljanom Pavić. Režirao ga je Aleksandar Đorđević. Serija ima 10 epizoda koje su premijerno emitovane u periodu od 6. januara do 10. marta 1980. godine. Serija je osim na prostorima bivše Jugoslavije emitovana u Čehoslovačkoj, Rumuniji, Bugarskoj, Austriji i Mađarskoj, gde je proglašena za najbolju televizijsku seriju svih vremena. Uloga Šurde i Ljubiši Samardžiću donela veliku popularnost. 80. godina je u Mađarskoj proglašen za najboljeg glumca, gde ga je na NEP stadionu dočekalo 100.000 ljudi, a posle velikog uspeha serije proglašen je za glumca godine i u Bugarskoj i Rumuniji. Poredo sa serijom snimljen je film Avanture Borivoja Šurdilovića. Završna tema serije pesma, a sada dio, koju uz grčki instrumental otpevao Oliver Dragović, je evergreen jugoslovenske pop muzike. Radnja serije. Borivoje Šurdilović, zvani Šurda, koga tumači Ljubiša Samardžić, odlazi iz rodnog Vlasotinca u Beograd, nadavši se da će unaprediti svoje životne prilike i ostvariti dugogodišnje ambicije. Počinje da živi kao podstanar kod ujaka Milorada Petrovića Čkalje i kod babe Radmile Savićević. Ispostavlja se da je život sa njima tek prva u nizu mnogobrojnih Šurdinih glavobolja u belom svetu. Diplomci. Diplomci je jugoslovenska televizijska serija snimljena u produkciji televizije Beograd 1971. godine. Autori serije bili su režiser Nebojša Komadina i scenarista Siniša Pavić. Serija je imala 10 epizoda i premijerno emitovana od 26. septembra 1971. do 28. novembra iste godine. Radnja serije. Serija govori o životu grupe studenta na periferiji Beograda. Jedan od glavnih junaka je Buda koji ne uspeva da položi posljednji ispit, ali uz pomoć oca Sime Bumbe uspeva da dobije posao. Zatim Buda i njegovo društvo pokušavaju da se obračunaju sa Milom Kusurom, a očevi pokušavaju da im pomognu i izvuku ih iz nevolja. Ali ni oni nisu ništa bolji od svojih sinova. Treća serija Otpisani. Otpisani je jugoslovenska televizijska serija snimljena u produkciji televizije Beograd 1974. i 1975. godine. Serija prati avanture mladih ilegalaca u okupiranom Beogradu za vreme Drugog svetskog rata. Nastao je po knjizi Dragana Markovića, a uporedo sa snimanjem serije snimljen je film Otpisani koji predstavlja spoj prve dve epizode serije. Za razliku od serije koja je snimljena u crno-beloj tehnici, film je snimljen u boji. Zbog velike popularnosti serije, 2 godine kasnije snimljen je nastavak pod nazivom Povratak otpisanih. Seriju je režirao Aleksandar Aca Đorđević, a scenarije su napisali Dragan Marković i Siniša Pavić. Glavni junaci serije su bili tada mladi glumci Voja Brajović, Dragan Nikolić, Predrag Miki Manojlović, Čedomir Petrović i Aleksandar Berček. A pored njih veće uloge su ostvarili glumci Stevo Žigon, Rade Marković, Dragomir Felba i Vasa Pantović. Smatra se i dalje za najbolju ratnu akcionu TV seriju ikad snimljenu na ovim prostorima. A u Sivi dom je svakako najbolja akciona serija snimljena u vreme postojanja SFRJ Jugoslavije. Radnja serije. Na vest da je Adolf Hitler napao Sovjetski savez, grupa mladih skojevaca odlučuje da formira ilegalnu grupu da bi se suprotstavili Verhmatu. Njihova akcija će ih dovesti na vrh liste za uklanjanje specijalne policije i Gestapoa. Bolji život. Bolji život je jugoslovenska televizijska serija snimljena u produkciji televizije Beograd, koja je postigla ogromnu gledanost u bivšoj SFRJ Jugoslaviji. Predstavlja je mešavinu sapunice, komedije i drame. Serija ima 82 epizode, kao i novogodišnji specijal. Premijerno je emitovano u periodu 1987. do 1991. godine, a posle je doživjela brojne reprize. Zbog velike popularnosti serije napravljen je film Bolji život. Scenar je napisao Siniša Pavić. U prvom ciklusu od 1987. do 1988. godine snimljeno je 47 epizoda. Režiju su potpisali i trojica reditelja. Na prvih 25 epizoda sarađivali su Aleksandar Đorđević i Mihajlo Vukobratović, a na ostale 22 Vukobratović i Andrija Đukić. Drugi ciklus je počeo istoimenim večernjim filmom snimljenim 1989. godine, koji je kao i svih 35 epizoda drugog ciklusa snimanog 1990. režirao Mihajlo Vukobratović. U glavnoj ulozi je petočlana beogradska porodica Popadić, muž, žena, 2 sina i ćerka. Oni se sukobljavaju sa svakodnevnim problemima u društvu. U ulozi glavnog junaka Dragiše Popadića, glave porodice Popadić, jeste Marko Nikolić. Njegovu suprugu Emiliju glumi Svetlana Bojković, stariji sine Sašu Boris Komnić, mlađeg Bobu Dragan Bjelogrlić, a ćerku Violetu Lidija Vukićević. I na kraju serija Srećni ljudi.
Srećni ljudi je srpska televizijska serija snimana u produkciji Radio televizije Srbije. Scenarij su napisali Siniša Pavić i Ljiljana Pavić, a režirali su Aleksandar Đorđević i Slobodan Šuljagić. Serija ima 70 epizoda kao i novogodišnji specijal, u trajanju od 45 minuta. Serija je snimana i emitovana u periodu od 1993. do 1996. godine. Srećni ljudi i Srećni ljudi 2 kasnije su više puta reprizirani. Ova serija je prva serija u produkciji RTS-a nakon raspada SFRJ Jugoslavije. Radnja serije. Glavni junaci u seriji su članovi porodice Golubović, otac, majka, njihov sin, sinovljeva žena i njihovo dvoje dece. U vreme sankcija i teškog života, ova porodica suočava se sa problemima u svakodnevnom životu. Svako je prinuđen da se snađe na svoj način. Seriju prati zamena glumaca koji igraju dve glavne ženske uloge. Naime, Tanja Bošković i Dubravka Mijatović napustile su seriju nakon 25 epizoda, najverovatnije zbog malog honorara. Zamenile su ih Zlata Numa Nagić i Jugoslava Drašković. Uprkos ovome, serija je zadržala prvobitnu popularnost i uspešno je završeno snimanje svih 70 epizoda. To bi bilo sve za ovu emisiju. Ako vam se svideo ovaj klip, lajkujte ga i podelite ga na društvenim mrežama. I vidimo se u nekom narednom videu. Veliki pozdrav!